Obrazlažući u Narodnoj skupštini Republike Srpske nacrt zakona o obrazovanju odraslih, ministar prosvete i kulture Republike Srpske Natalija Trivić rekla je da se ovim zakonskim rješenjima omogućava razvoj fleksibilnijeg sistema obrazovanja odraslih i njegova veća dostupnost. Mišljenja smo da će donošenje ovog propisa imati pozitivan uticaj, osim na poslovno okruženje i unapređenje okvira u kome se razvija sistem obrazovanja odraslih, razvoj fleksibilnijih sistema i veću dostupnost obrazovanja odraslih, podršku tržišta rada i saradnje sa društvenim partnerima, unapređenje kvaliteta i osavremenjivanje procesa obrazovanih odraslih. Tokom skupštinske rasprave o nacrtu zakona o obrazovanju odraslih, poslanik u klubu SDS-a Nebojša Vukanović rekao je da pojedini ministri u vladi Srpske imaju kupljene diplome. Da je u sistem ušlo mnogo ministara sa krnjim diplomama, mišljenja je i poslanik SDS-a Miladin Stanić. Ako mi u vladi imamo ljude koji 3 godine kriju diplome, kojima je diploma vojna tajna kao neka kad se nabavljao MiG-29 u Jugoslaviju, onda to nije normalno i zdravo. Vi mislite da ja imam nešto protiv popečitelja i prosvetitelja Natalije Trivić, lično? Ne. Ja imam protiv toga što se prema ministrici odnosite sa uvažavanjem. Prosvetitelj, jel molim vas da objasnite, popečitelji su prvi srpski ministri koji su bili za vrijeme Karađorđa i Dositeja, kad su se pravile prve vlade. Popečitelj znači ministar. Sistem je loš. Zaista je sistem loš i prije svega šupalje sistem u smislu da evo ispred nas sjede pojedini ministri sa krnjim diplomama ili u najmanju ruku diplomama koje ne mogu pokriti oblast koju, da ne vrijeđam nikoga, zaista nemam namjer nikog da uvrijedim, ne mogu pokriti adekvatno oblast kojom upravljaju. Ne može krojač i frizer u medicinara ići na papriku a sliječiti radnika. Vi ste to sve dozvolili. Sad na neki način niste krivi. Da ne govorim o kadrovskoj šemaci. Znači, trebaš biti član Ujedinjene Srpske da budeš direktor čega hoćeš, nije bitna tvoja školska sprema i tvoje znanje. Može misliti se koliko hoće odmakivati glavom, ali to je tako. Na ove prozivke poslanika opozicije, poslanici SNSD-a nisu ostali imuni. Kako da vam vjerujem, gospodine Vukanović, kako da se slažem s vama kad pričate na taj način, kada imate sada primjer vašeg saborca, vašeg druga sa kojim ćete u subotu sjediti. Pa jel vi znate šta je čovjek naprimao u gradsku upravu? Što ne iznesete te podatke? Naše slike su visile kao posmrtnice. Mi smo prozivani da imamo lažne diplome, da smo mi protiv borbe sa lažnim diplomama. I šta je epilog toga? Epilog toga je da je današnji gradonačelnik grada Banja Luke sve to za što se tada navodno zalagao, zajedno s vama, sav taj igrokaz koji ste pravili ovdje ispred zgrade Narodne skupštine, zajedno sa tom brukom i sramotom na Trgu Krajine, kad je došao u poziciju da odlučuje o prijemima ljudi u gradsku upravu grada Banja Luke, uradio upravo ovo što je rekao kolega Žunić. Poslanici su razmotrili i nacrt zakona o muzejskoj djelatnosti čiji je cilj jasnije definisanje postupka utvrđivanja mjere zaštite i čuvanja muzejske građe. Razmotren je i nacrt zakona o dopuni zakona o Fondu za razvoj i zapošljavanje Srpske. Resorni ministar Zora Vidović kaže da je iz Fonda za stanovanje investicijno razvojne banke Srpske do danas plasirano 680 milijuna maraka za rješavanje stambenih pitanja prioritetnim grupama. Predlažemo da se Zakonom o Fondu za razvoj i zapošljavanje Republike Srpske omogući da dio sredstava može plasirati i u stambene kredite kako bi u što većoj mjeri odgovorili na ove zahtjeve za rješavanje stambenih problema mladih, porodica poginulih boraca i ratnih vojnih invalida. Vidovićeva je napomenula da je ove godine iz fonda odobreno 48 milijuna maraka za rješavanje stambenih pitanja, što je za 19 milijuna maraka više u odnosu na kompletan plan za ovu godinu. Prvi nastavak 18. redovne sjednice zakazan je za utorak 5. oktobar u 10 časova.